Ova pres konferencija je posvećena otvaranju kancelarije Fundacije Arheološki park Bosanska planina Sunca Visoko, koja će prije svega pomoći razvoju turizma i boljoj informisanosti turista kod nas. U današnjoj pres konferenciji imamo nekoliko medija, ja se zahvaljujem na dolasku iz Sarajeva i iz Visoko. Također, na današnjoj konferenciji prisustvuju naši gosti koji su upravo vratili iz obilaska nekoliko arheoloških lokacija, a među njima su njegova ekscelencija ambasador Pakistana u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija ambasador Irana u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija ambasador Egipta u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija prvi konzul ambasade Malezije u Bosni i Hercegovini, te nekoliko stručnjaka koji su učestvovali ovih dana u stručnim istraživanjima. Danas su s nama profesor Paolo De Bertolis iz Italije, sa Univerziteta u Trstu, doktor Slobodan Mizrak. Naravno, s nama je i predsjednik Upravnog odbora Fundacije, Ahmed Bosnić, član Upravnog odbora Slobodan Stajić, te arheolog Fundacije, doktor Riccardo Bretti iz Italije, te imamo nekoliko naših dragih gostiju, sugrađana iz Visokog, ispred Foruma građana Visokog, ispred Senjuriju. Zahvaljujući općinskoj administraciji Visoko, Fundacija Arheološki park, Bosanska planina Sunca, te turistička zajednica Dedo Krpona su dobili ove vrlo lijepe prostorije u samom centru Visokog. Ja mislim da je to vrlo važno, da je općina prepoznala u proteklih nekoliko godina razvoj turizma kao jednu od najvažnijih industrijskih grana za perspektive ovoga grada, ali i Bosne i Hercegovine. Ispred općine imamo gospodina Mijana Šatnovića, koji će također reći nekoliko riječi. I ja bih rekao da u jednom uzajamnom saradnji među turističke zajednice, općine Visoko, fundacije, ali i drugih državnih organa, ove godine po prvi put Ministarstvo turizma Vlade Federacije Bosne i Hercegovine odlučilo da je financijski pomogne razvoj turističke infrastrukture ovdje, polako postoji shvatanje da je postavljena vrlo važna veza između naučnih istraživanja na arheološkom projektu, razvoja turizma i razvoja ekonomije. Prisustvo nekoliko ambasadora prijateljskih zemalja na ovom projektu u bilasku lokacija pokazuje da interes svijeta za ovaj projekt ne prestaje. Mi danas imamo također nekoliko grupa, imamo autobus sa turistima iz Slovenije i sa predstavnicima Univerziteta u Mariboru, imamo goste iz Njemačke, iz Austrije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, turistička sezona je počela. Prošle godine imali smo oko 40.000 turista, ove godine očekujemo i više. Na svim našim promocijama u svijetu, od Amerike i Kanade, skandinavskih zemalja, Njemačke, Austrije, Španije, zemalja u regiji, ljudi pokazuju ogroman interes za ovo što radimo.